الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braćo draga, nadovezat ćemo se na prošli govor. Večeras ćemo malo progovoriti o emanetu znanja i prenošenja tog znanja. I vidjet ćemo šta drugi posjeduju od neemaneta, a šta posjeduju od bogatstava. A šta posebi oni kojima Allah subhanahu wa ta'ala dao znanje i koji su proveli godine studirajući i učeći, a nemamo od dunjaluka ništa. Navešćemo nakratko samo govor Allaha subhanahu wa ta'ala i ovaj ajet je, braćo moja draga, opasan za onoga koji ljudima govori ili tumači Allahu knjigu ili govori ili tumači sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Gdje kaže Allahu azza wa jalla: "Ja ejuhellezina amanu la takhunu Allah wa rasul." O vi koji vjerujete, nemojte varati Allaha i njegovog poslanika. "Ve takhunu amanatikum", i da kaže s tim svoje emanete koje vam je Allah subhanahu wa ta'ala dao, odgovornosti, pronevjerite. وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. A vi to dobro znate. Ovo, braćo, kad se vrati na one koji tumače Allahovu dželešanu vjeru i koji govore ljudima o Allahu i subhanahu wa ta'ala vjeri, stavlja ih na vagu. Ovaj ajet je njihova vaga. Ko bude ispravno tumačio Kur'an, naučio ga i tumačio ga ljudima, i naučio sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, zapamtio, popamtio i tumačio ga ljudima kako dolikuje, kako su ga islamski učenjaci protumačili, spašen će da bude. Ko bude neodgovorno se odnosio prema Kur'anu, njegovom tumačenju i tumačenju sunneta Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, jeste od onih koji šta varaju Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Entum ta'lemun, a vi to, kaže, dobro znate. Sjećate se, braćo, kada smo u prošlim našim dersovima otkrivali određene podvale koje se događaju kroz knjige. Da tako ili nije tako? I koji se događaju te podvale kako? Kroz tumačenje određenih ajeta ili haditha, kako svako hoće da određeni ajet ili hadith navede što kaže vodu na svoju vodenicu. Međutim, onaj koji se boji Allaha subhanahu wa ta'ala i koji je učio pred učenim ljudima i koji je naučio to šerijatsko znanje, reći će ono kako stoji, pa makar bilo protiv samoga. Hadis bilježi imamo Ahmed u svome musnedu. I bilježi ga Ibn Hibban u svome sahihu. I bilježi ga Ibn Šejbe u svome musanjafu. Kako kaže Šuaib an-Naut u opaskama na musned imama Ahmeda sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam: La dine limen la emanete lehu. Nema la imana limen emanete la imana limen la emanete lehu. Nema, kaže, imana onaj koji emaneta kod sebe nema. Wala islama limen la ahde lehu. I kaže, nema islama onaj koji ugovore ne ispunjava. Nema imana, šta je iman? Vjerovanju Allaha, njegovog poslanika, meleka i ostale. Nema imana onaj koji emaneta kod sebe nema. Šta mislite, braćo moja draga, sada kad ovog emaneta nema kod onoga koji govori Allahu i Đelešanu u knjizi, koji tumači vjeru Allahu, Allahovima, Allahu vjeru ljudima koji tumači, kada ovog emaneta kod sebe nema. Ovaj emanet je vezan za obični emanet, za ljudske postupke ili odnose. A emanet po pitanju Allahove dželešanu vjere i govora o njoj je teži i veći i daleko komniji na sudnjem danu. I kad sad ovo stavite za ljude koji nam govore o određenim pričama ili bajkama na hutbama ili knjigama i tako dalje,
Vidite, braćo moja draga, kako su se ufatili za neki posao kojem nisu šta dostojni. Vela islama li men la ahde lehu, niti kaže ima islama onaj koji nema kod njega nikakav ugovor ne ispoštuje. Dogovori se sa njim dotad i tad kad dođe vrijeme, nema ga. Koliko je ovaj hadis, braćo, pokopao oni koji se pozivaju na Allaha i njegovog poslanika? A? Samo ovaj hadis. Drugi rivajet bilježi vam Muslim u svome sahihu od Ebu Zerra. Koji je Ebu Zer? Kaže Ebu Zer. Ela testaminuni. Rekao sam, kaže Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Allaho poslaniće, daj mi neku odgovornost. Daj mi da ja negdje vladam. Postavio si za vođu tamo nekoga, postavio si za namjesnika tamo nekoga. Kaže, deder mene postavi, da ja nešto vladam, da ja, da si moja pika. Ela te sta, miluni. Pa kaže, pa me Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, udari po ramenu. Ja ba zarim, inneke ba'ifun. Kaže, o Ebu Zerre, ti si, kaže, slabić. Wa inneha emanetun, a kaže, to je emanet. وَإِنَّهَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ خِزْيٌ وَنَدَامَ. I ona je, kaže, na sudnjem danu će biti poniženje i kajanje. Poniženje i kajanje. Zašto govori ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Da ga postavi da bude namjesnik nečega. Da se pita i ono nečemu. Ebu Zer, čuveni ashab, braćo moja draga. Kaže mu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, inneke dha'ifun, ti si, kaže, slabić. Šta mislite šta je s nama? Da? A? Šta mislite šta je tek s nama? Sa generacijama koje su došle nakon ashaba. Braćo, kada čitate biografiju od Ebu Zerra, jer vi znate da je on govorio, svi ste se, kaže, izmijenio sam ja. Ja sam, kaže, jedini ostao na onomu na čem je poslanik sa ozovem bio. On vam govorio kome? Ashabima govorio. Vi ste se, kaže, svi izmijenili, svi ste se promijenili. Samo sam, kaže, ja ostao na ono na čemu sam se dao ili dao zateku Allahu poslanika sa ozovem. Ovo govorio ashabima. Zamislite sad o kojem čovjeku se radi. I kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, daj me da učiniš mi nešto da budem, da ima neku odgovornost. Tamo kaže, ti si slabić. I kaže, ona je jeumel hizjun jeumel qiyameli wa innaha jeumel qiyamati hizjun wa nadame. I ona je, kaže, na sudnjem danu šta? Hiz, poniženje. Nadame, žestoko kajanje. Kaže Allah dželle šanu, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanat li ahliha. Allah vam naređuje, kaže Allah dželle šanu, da emanete dostavite do onih ili oni koji se taj emanet tiče. Da ga dostojno dostaviš, predati emanet ima da ga dostaviš do njega. Onako kako mu šta dolikuje. وَإِنْ حَكَمْتُمْ بَيْنَ نَاسِ أَنْ تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ. A ako budete među ljudima presuđivali, da presuđujete kako? Sa nepravdom. Bil adli. Sa pravdom. Pogledajte sada, braćo moja draga, emanet dostavljanja šerijatskog znanja je veći od svake vrste emaneta koji postoji na dunjaluku. Onaj koji govori i dostavlja mora, braćo moja draga, da se dobro nauči prije nego što ga dostavi. Vjerujte mi, tako mi gospodara nebesa i zemlje, znao sam jednom od šehova otići sa punom torbom knjiga. Ne mogu da shvatim. Ja samo što sam mu došao i počeo govoriti, on je meni sve govorio. Već rekao čemu se radi. Pa sam rekao, kako znaš, kaže... Ja sam to čitao Muhidine prije nego što ste ti rođen, to sam ja zapamtio. Emanet. I sad zamisliš, dođeš ovdje u sredinu, gdje ti neko i kad čita, laže na Allah ili njegov poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Emanet dostavljanja je, braćo moja draga, skup. I teško ga je zaslužiti.
Jedan od šehova mi je rekao jedan puta, to sam neki dan braći rekao. Kaže on meni, žalio sam mu se da ne mogu da naučim. Imam puno obaveza. Ne mereš zapamtit se. Kaže on meni, koliko spavaš? Kažem, spavam od 10 do 2 na večer, 4 sata. Kaže on meni, ode, otri se od mi, kaže, to je puno. Kaže, puno spavaš? Kako ćeš naučiti? Zamislite, braćo moja draga, takve ljude i takave manet, i takvo učenje, i tako dostavljanje, i onda kad dođeš vamo, šta? Nema ništa od toga. Ali pogledajte, subhanallah il adim, i pored toga, imate ovdje kod nas u Bosni ljudi koji su daleko, daleko, daleko više učili. I sa prstom se, što kažu, među onima koji se boje Allaha, upire u njih. Prepoznaju se kod ljudi. Ha? Ali ništa ne posjedujemo. Ha? Šta imamo? Ne daju nam, što kažu, da budeš muezdin u džami, ti ne da. Ja danas došao gore u Kindu, nema nikoga, dženaza bila dole. Bilo nas četvorica, kao da svako za sebe da klanja. Wallahi, rekao, ja sa svojim sinom, a vi kako ćete. I oni su klanjali za sebe, ja sam sa svojim sinom. Ja kažem poslom jednom, zar i ti ne ćeš da klanjaš za mnom? Ha? Šta ti je bala? Jesam ja ždaje? Možeš klanjati za onih koji ne medrese završio nije. Primjera radi. Prvi razred medrese i klanjaju svi za njim. A za onim koji čak makar bio hafiz kutuba sita, jok. A jok, nećemo klanjati za njim. Zašto? Nije podoban. Ejna. Nemamo dakle šta? Nema praktično ništa. Međutim, braćo moja draga, kada iščitavate siru vjerovjesnika svi, od prvog poslanika do zadnjega, od prvog vjerovjesnika do zadnjega, ha? Naćete da se ovo isto kod njega događalo. Nijedan vjerovjesnik nije postat svome narodu, niti poslanik postat svome narodu, a da nisu sad njim šta izrugivali ili smijavali. Ovo je sunnetullah do sudnjega dana. Lako će da bude. I kaže, i obeselio te i mene i tebe. Allah poslanik sa osamu hadithu koji kaže, bedeli islamu gariba. Fese ja'udu keme beda. Kaže, islam je počeo. Kako? Svako će vam doći, čekamo vas i da čekamo. Jok. Svi te šutkaju. I svi te na neke liste stavljaju. I svi te u crno zavijaju. I gdje god dođeš, svi te poprijeko gledaju. Tako je počeo islam. Fese ja'udu keme beda. I tako će se, kaže, isto islam da vrati. Kad dođe do njegovog oživljavanja ponovo, tako će da se oživljava. A? Bilahi alaikum, kako vas ovdje u selu imaju? Kako vas gledaju u selu? Pozitivne ličnosti? A? Ili ste negativne ličnosti? Negativne ličnosti u selu. A? Ako ima i koji izraz da su potrijebi za tebe po lošem, složit će se na njemu. Znaš? Dakle, jako, jako negativno mišljenje imaju, znači, o onima koji se pridržavaju ili pokušavaju da se pridržavaju Allahove dželešanu vjeri onako kako joj dolikuje, kako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme prezentirao i pojasnio. Braćo moja draga, sjećam se jedan puta kada sam se vraćao sa univerziteta, vraćao sam se jednom od doktora haditha. Taj čovjek je poznavao prenosioce bolje nego što ja poznajem svoju porodicu. Familiju, što bi rekli. Familiju. Tako je on poznavao prenosioce u hadijskoj nauci. I imali smo jako, jako pristan odnos smo imali. Jedan put smo se vraćali s univerziteta, znači autobus je bio od univerziteta. Sa njim su se učenici ili studenti sa toga univerziteta ismijavali. O njemu ružno i loše govorili. Koji nisu u vjeri toliko, a? Uzme ga za predmet misijavanja. Ali ja vam kažem, braćo moja draga, kad god sam došao da ga upitam o nekom prenosiocu, o nekom hadistu, znao je njegov status i znao je ocenu hadisa. Kad god sam došao. Što znači, tako ćete da bude habio u Egiptu, habio u Bosni i Hercegovini. Tako ćete biti. Jesi se okitio znanjem, jesi se okitio vjerom i sunnetom Allahu poslanika sa osaleme, ehlen wa sahlen, dobro došao, odmah ćete staviti na listu.
a ništa nemam. Ali, kako kažu islamski učenjaci, ova vjera je šta? Pomognuta od onoga koji sve posjeduje. Ova vjera je pomognuta od onoga koji sve posjeduje. A on ima šta? Hazainu semawati wal ardi. Posjeduje šta? Blaga dunjaluka i nebesa. Odnosno zemlje i nebesa. Ko poziva njemu i krene tim putem, pomognut je od koga? Od Allaha azza wa jalla. I ne može se ništa ispriječi. Šta god da se ispriječi, slomit će se. Šta znači ovo? Mogu mene ukloniti. Ili određenog drugog. Ali Allah uvijek dadne šta? Nikne nešto drugo. Koliko je bilo ljudi na ovome mjestu ili ovome selu ili ovome prostoru prije nego što sam ja došao ovdje? Koliko je bilo? Ko se sjeća od 96. godine? Koliko je došlo ovdje držalo drce? Kroz ovo područje. Bude, ode. Bude, ode. Dođe drugi, dođe drugi. Tako je u ovoj vjeri. Tako je u ovoj vjeri. Ali je, s druge strane, žalosno kad insan shvati istinu i zna da je na putu ispravnome, neće da se žrtvuje za tu istinu koju nosi. Neće. Neće ni materijalno, neće ni vremenski, neće ni fizički, neće nikako. A volio bi da ovaj din i ova vjera šta ojača. Da li je Allahu Đelešanuhu teško da učini da ova vjera bude gornja? Nikako. Lako. Ali kod Allaha subhanahu wa ta'ala se događa sve sa razlozima i uzrocima. Zar je teško Allahu da čitavo čovečanstvo uputi na pravi put? Ha? Ali neće uputi dok god insan ne bude krenuo za uputom. Tako između ostaloga neće doći do procvata, do pomaganja ove vjere, dok god oni koji je nose ne bude pomogli. Neko će pomoći sa riječom, neko će pomoći sa fizičkom snagom, neko sa svojim imetkom. Najteže je pomoći sa imetkom. Mislite da je najlakše? Mislite da je Allahu vjeru najlakše pomoći sa imetkom? Gledaj, nije se znoji kad daješ. Ni treba da učiš tamo da ostavljaš godine i godine. Ovdje se mučimo da nešto zapamtimo, ili iz Kur'ana, ili iz Haditha, mučimo muke. I sa djecom i sa odraslim. A da pomogne samo da taniš. Međutim, teško. Bilježi ima Muslim u svome sahihu. Od Abdullah ibn Mas'uda kaže: "Ja rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wa sallam bi naqa mahtuma." Došao je kaže Allahovom poslaniku sallallahu alayhi wa sallam čovjek sa kaže kamilom koja je bila šta obilježena, žigosana što bi rekli mi. Faqal hadhihi fi sabilillah. Kaže Allah poslaniče ovaj kaže na Allahovome šta put. Pa mu kaže Allah poslanik sallallahu alayhi wa sallam: "Ti ćeš dobiti na sudnjem danu 700 deva žigosani poput ove." Dao si samo jednu. A dobit ćeš na sudnjem danu šta? Nagradu. 700 deva. Sve će biti, kaže, mahtum. Sve žigosani. Zašto? Zato što kaže Allah Đelešanuhu: "Methelu levine yunfekune fi sabili Allahi ke metheli habbe." Oni, kaže, koji troše svoj metak na Allahom putu, jesu poput zemlje. Zemku jednu staviš u zemlju. Šta se dogodi s ovim habbe? Šta se dogodi? Proklije seba senabil sa sedam, šta? Klasova. Fi kulli sumbuleti mi'atu habbe. A u svakome klasu po stotinu zemlja. Eto ti. Ne mereš izbroja. Ali je insanu, šta? Teško da. Teško. Ako ne može dati, dide ruči, ne mere. Belje da, ne mere. Ne mere ništa. A volio bi da Islam zavlada. Volio bi da Islam ojača. Volio bi da sunet zasvijetli. Ne mere, ahir kari. Ne mere. Pogledajte, braćo, gdje se mi nalazimo. Prostorija koja ima 7-8 metara dužini i širini, ne znam, 4 metra koji ima. To je 32 kvadratna metra, što bi rekli. 2,5 godine mi se već borimo i skupljamo
da bude umjesto 30, dobije 300 kvadrata. 300 kvadrata. 2,5 godine. Naćeš da ljudi žrtvuju za jednu noć koliko nama treba za, ili koliko smo sakupili za 2,5 godine. Ili uvijek kad neko hoće da pomogne Allahu Đelešanu vjeru, traži sebi neki izlaz, razlog da to neko drugi učini mimo njega. Vjerujte, braćo, kogod mimo tebe pomogne, od njoj nagradi se vam. A čekati da neko drugi pomogne, nema tu plahog berečeta, i o tome smo prošli puta govorili. I to se, braćo, kroz Bosnu dokazalo. Kad insan čeka da neko drugi pomogne, da mu dođe neko, pošalje neki tamo, ne znam, ja, 100.000, pa da on napravi ovdje islamski centar. Nema toga ništa. Nema bereketa u tom. Drugačije je kada se radi o svome džepu. Koliko mora? Rivaj biži imam darim, vraćamo se na ono, smo prije govorili. Došli su na Abbasu i postavljali su određenu pitanju. Pa nije htio odgovoriti. Pa su prigovorili njemu zato što neće da im odgovori. Pa je on ima rekao, teško, kaže, vama, vi hoćete, kaže, od naših leđa sebi da napravite, kaže, most, kaže, henem. Od kojih leđa? Oni koji ljudima pojašnjavaju vjeru. Šta hoće danas također? Hoće ljudi da im što lakše nešto dozvoliš. Došli gore na podnu danas, ne možeš klanjati, kaže, imaju šta, šta su imali, tevhid neki. Ponažavlja žena! Jel to sunet Allahom poslanika sa Osaleme? Šta mislite vi? Jeli ili imali u knjigama haditha i jedan hadith, makar lažan, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam okupljao oko sebe žene bez muškaraca i sa njima tamo zikrio. Nema ga, braćo, ni lažnog. Nema ga ni lažnog. Zato govorimo o emanetu prenosenja i dostavljanja znanja. A neće niko taj emanet da pomogne. A kreni sada po čitavom dunjaluku da se napravi neki centar u nekoj zajednici, svi će da. Evo krenete, dolaze vam od svake strane, donose blokove, kaže, mi smo iz tog džemata, narod daje, daje narod, ađa, daje, daje narod. Daje narod zašta? Na ono na čemu se okupljaju, smo danas ovaj. Ni lažnog hadisa ne postoji po toj tome. Naprotiv, ne dolikuje Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam vraćao da sjedi među ženama. Subhanallah il alim, znao bi izaći sa svojom od supruga, pa bi prošla pred njega dvojica, pa bi rekao, sačekajte, ovo je ta i ta, kaže moja, odnosno njegova supruga. Pa su rekli, subhanallah, ja rasulallah, kaže Allah, čudi se, kaže zaista šeitan kola ljudskom, čovjek u tijelu poput krvi. A zašto nisu je prepoznali? Zašto? Zato što je bila dolično obučena i... A ne danas. A kamo li da bude među ženama tamo da sjedi i da nikri koji ga spominje Allah azze wa jale? Zato, braćo, emanet onoga koji vam prenosi znanja je veoma važan. Zato, kad pogledate u zadnje vrijeme, pojavilo se određeni broj i oni se tačno prepoznaju kod u Bosni i Hercegovini koji imaju znanje i koji imaju taj emanet i poznati su kod ljudi kao takvi. Kad dođeš na njegov ders, sjedi i nemoj se sikirati. Jer ćeš dobiti od njega informaciju kako protumače najet, tako i vjerodostojan ili slab hadis koji će tom pojasniti. Doći mimo toga, toga vraćaju u Bosni. Je veoma malo. A sve više onih koji govore suprotno tome. Netačne informacije, neprovjerene ili samo skinu sa interneta. I dođe na hudbu, održe vam hudbu i hajde svoj kuća. Na kulu kavli hada, wa astagfirullah li wa lakum.